Pazarni je dan petak u Ulcinju kada naši sugrađani uglavnom nabavljaju svoje potrepštine. To je ono na što oni ujedno troše i najviše novca. Nije još ni polovina mjeseca, mnogi su svoje plate već uveliko potrošili, penzija će biti tek za par dana, a šta je ono na što naši sugrađani troše najviše novca i da li uspijevaju da uštede na kraju mjeseca, gledamo u našoj današnjoj anketi. Cijene proizvoda i usluga lične potrošnje mjerene indeksom potrošačkih cijena u septembru ove godine u odnosu na avgust u prosjeku su više za 0,7%. Prema posljednjim podacima Monstata, Ulcinj je primorska opština sa najmanjom prosječnom neto platom koja iznosi 419 eura, što je čini opštinom u kojoj je najmanja prosječna plata u mjesecu oktobru u Crnoj Gori. Najveći dio Ulcinjana posjeduje kuću ili stan ili živi sa svojom porodicom, što je ogromno rasterećenje za kućni budžet, dok sa druge strane osnovne životne namirnice, razne dažbine, ali i lijekovi, ono su na šta naši sugrađani najviše odvajaju i troše. Pa imamo platu neku minimalnu, nemamo nešto sad specijalno. Na šta najviše trošite? Hranu, na stanovanje, račune? Pa najviše na račun i na hranu. Stanovanje, eto, Bogu hvala, imamo svoje, tako da, ali u suštini dobre. Evo ga, tableta sam bio sad da kupim, nema. Treba da tražim i nema niđe na tablete. Morate da ih platite? Moramo da ih platimo, evo onaj aparat za izmjerenje šećer, nema one kartice niđe. Na lep. A na račune, na stanovanje? I račune struje plaćamo. Na hranu. Na račune, na struju, stanovanje? Stanovanje ne. Ukupna vrijednost minimalne potrošačke korpe za septembar iznosila je 646,1 eura. Ipak od minimalnih primanja, a i od ovogodišnje propale sezone, teško da je ostalo išta na kraju džaka. Naši sugrađani, posebno oni stariji, kažu da jedva spajaju kraj sa krajem i da nemaju od čega da uštede. Jel uspijevate da vam ostane nešto da uštedite na kraju mjeseca? Ne, Boga. Ne. Da li uspijevate da uštedite nešto na kraju mjeseca? Ni ne trudimo se da štedimo. Pa Boga mi, malo to ostaje, malo ostaje. U septembru je u odnosu na prethodni mjesec zabilježen rast cijena odjeće i obuće, kao i manji porast cijena namještaja, opreme za domaćinstvo, stanovanje, vode, struje i gasa. Cijene ostalih proizvoda i usluga nijesu se bitnije mijenjale. Projekcije ukazuju da će Crna Gora imati najsnažniju recesiju u regiji Zapadnog Balkana, koja se procjenjuje na 12,4%. Uglavnom zbog njene velike zavisnosti od turizma.